Detaljnije o programu mjesečne novčane podrške višečlanim porodicama, novim kilometrima autoputa i povećanju plata i penzija govorit će naš gost, predsjednik Vlade Republike Srpske, Radovan Višković. Predsjedniče, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Da kažemo samo u najkraćem, koji su kriterijumi i ko će dobiti po 750 konvertibilnih maraka i kada će prva uplata biti na računima višečlanih porodica u Srpskoj? Pa već je rečeno, osnovni kriterijum je da imate četvero djece i više i na kraju krajeva da jedan od roditelja nije zaposlen. I to će krenuti već sada u septembru mjesecu. Znači, ovih dana prikupljaju se ti podaci za te ljude preko udruženja 4+, tako da čim prikupimo te podatke, krenut će isplata. U ova prva tri mjeseca ove godine to će biti isplata u vidu jednokratne pomoći po 750 maraka, jer ste svjesni činjenice da ovo mora proći zakonsku proceduru, izmjenu nekoliko zakona, znači i Zakon o socijalnoj zaštiti i Zakon o poreskom postupku u Republici Srpskoj, da bi ovo bilo ozakonjeno, i to će sigurno da se radi u sljedećim mjesecima kad se formira i nova skupština i oni će da donesu, nadam se da će da prihvate ovu inicijativu. Evo, vidjeli ste po izjavama ljudi koje to na neki način i najviše interesuje da su one prezadovoljni sa jednom ovakvom mjerom. Vi znate da ovo je samo jedna od mjera u pronatalitetnoj politici u Republici Srpskoj. Mi ovo jednostavno radimo iz razloga da što je moguće povećavamo rađanje u Republici Srpskoj i stimulišemo ljude da rađaju djecu i na kraju krajeva sa tim ostvarujemo sve one benefite. Ne treba sad govoriti šta znači jedno dijete ili 1000 djece više, a ne jedno dijete manje. Kad je riječ o prijavljivanju, to će posredstvom pretpostavljanja udruženja koje okupljaju višečlane porodice popuniti formulare i sve ostalo da bi to bilo blagovremeno. Naše ministarstvo za porodicu, omladinu i sport u Vladi Republike Srpske skupa sa tim udruženjem napravit će aplikaciju, spisak svih ti korisnika i ja mislim da za to ne treba previše vremena, da ćemo vrlo, vrlo brzo imati. Već evo imam u ovom momentu neku preliminarnu procjenu da je to nešto malo manje od 1300 korisnika koji će biti obuhvaćeni ovim pravom. Što znači negdje oko 970.000 maraka na mjesečnom nivou ili evo 11.700.000 na godišnjem nivou. Na koji način će Republika Srpska prikupiti ovaj novac, iz kojih izvora finansirati? Pa činjenica je da Republika Srpska je stabilna, likvidna, da imamo dobru finansijsku poziciju i da možemo sve ovo isfinansirati. Ja moram da razuvjerim sve one kritičare kako Republika Srpska je prezadužena ili Republika Srpska, da ne kažem, sve to radi iz nekih zaduženja. Apsolutno to nije tačno. U rebalansu budžeta za 2022. godinu mi smo u planu bili da se zadužimo negdje oko 600 miliona maraka. Evo, za skoro 8 mjeseci, koliko je proteklo, danas je već 1. septembar, mi smo se zadužili ispod 200 miliona maraka, što znači da realno naši prihodi su omogućili da ispoštujemo sva ova davanja koja smo radili. I moram odmah da odgovorim i na pitanje koje se nameće samo po sebi. Oni koji isto tako na neki način žele da ospore sve što radi aktuelna vlast je da kažu da, ali to je zbog inflacije, to je inflatorni rast prihoda i tako dalje. Apsolutno nije tačno. Inflacija u Republici Srpskoj za prvih 6 mjeseci 2022. godine je 14,3, a rast prihoda je 18,7. Znači, i za one najelementarnije ljude koji poznaju ekonomiju, bar one osnovne stvari, to je dovoljan pokazatelj. A reći ću vam još jednu stvar kako smo došli do te pozicije, a to je da je raspodjela indirektnih poreza ili PDV-a, kako to naš narod zove, hoću da kažem upravo narodnim jezikom da me
vaši gledalci razumiju, a to je u ovom momentu 34,97. A kad sam preuzeo vladu tamo u krajem 18. godine ili početkom 19. godine, to je bilo 32,17 i bilo je skoro dvije godine zaleđeno na tom iznosu, što znači nije bilo dogovora oko raspodjele vezano za koeficijent PDV-a. Ako vam kažem da je samo 1% povećanja raspodjele PDV-a na godišnjem nivou više od 100 miliona maraka, onda će vam biti svima jasno o čemu govori. Dakle, jasno je koji su izvori, oni su realni, zdravi i nisu dodatna zaduženja. Kad je riječ o najavljenoj mogućnosti da i porodice sa troje djece dobiju u skorijoj budućnosti ovu vrstu podrške, od čega to zavisi i kad ćemo znati jesmo li u mogućnosti da na zdravim ekonomskim osnovama i to omogućimo? Od analitike koju ćemo raditi u naredni, da kažem, mjesec ili dva dana, i nije isključeno kod kreiranja budžeta i kod kreiranja zakonskih rješenja koja se odnose na 4+, da eventualno, zaista molim naše građane i javnost da pogrešno se ne razumije, ne želim da sutra neko kaže predsjednik je to rekao i tako dalje, nego upravo kad budemo pravili budžet za 23. godinu i uradimo analitiku koliko imamo, recimo, evo, nezaposlenih roditelja sa 3+, onda ćemo da vidimo da li naše, da kažem, financije omogućavaju da to spustimo, evo, da ne bude 4+, nego da bude 3+. Evo, predsjedniče, da još jednom posjetimo kojim je sve kategorijama uplaćen novac u ovoj godini, da bi bila amortizovana inflacija i pad životnog standarda prouzrokovan, nažalost, ratom u Ukrajini i svime što se na globalnom nivou dešava, i koliko je vlada izdvojila novca za te uplate? Ja ću prvo, kao uvod, da kažem par stvari, a to je da je vlada Republike Srpske i kod kreiranja budžeta za 22. godinu, znači tamo negdje u novembru ili decembru 21. godine, predvidjela inflatorna kretanja u prvom kvartalu 22. godine. Moram da budem iskren da kažem da nismo zaista predvidjeli ovoliku inflaciju i nismo u suštini u tom momentu mogli ni da pretpostavimo da će doći do rusko-ukrajinskog sukoba koji je izazvao, da ne kažem, u najvećem dijelu rast energenata i svega onoga što je vezano za standard, i na kraju krajeva to je pokrenulo i čitavu lavinu, da kažem, poskupljenja i svega onoga što se dešava. Međutim, zašto ovo govorim? Mi smo i tada na neki način to projektovali i u budžetu za 22. znači već od 1. januara išli smo sa 5% povećanje penzija, povećanje plata, povećanje boračkih davanja, socijalnih davanja i svega onoga što smo planirali u tom momentu. Kada se desio taj rusko-ukrajinski sukob, onda smo negdje u maju mjesecu, kao što vam je poznato, reagovali još jedan put, pa povećali isto 10% i penzije i boračka davanja, plate i tako dalje. Zašto ovo govorim? Znači, u zbiru od početka godine, evo, do današnjeg dana, mi smo išli sa povećanjima preko 15%. A malo pre sam rekao inflacija 14,3. Znači, zaista smo nastojali kao odgovorna vlast, kao odgovorni ljudi, da to na neki način peglamo i da ne dozvolimo da se kompletna inflacija prevali na građane Republike Srpske, odnosno njihove budžete ili njihov život i njihov životni standard. A onda smo išli sa jednokratnim novčanim pomoćima, upravo da možda one najranjivije kategorije pomognemo i dodatno, a to je da smo išli sa mladim ljudima od 16 do 29 godina, gdje smo im uplaćivali po 100 konvertibilnih maraka. Ja sam zaista prijatno iznenađen brojem ti prijavljenih korisnika, jer neka procjena koju smo u datom momentu i preko omladinske organizacije i preko resornog ministarstva imali, to da je to negdje pa skoro ispod 100.000 korisnika. Međutim, prijavilo se preko 130.000 korisnika i meni je zaista drago, i mi smo već u
prvo isplatu u avgustu mjesecu izdvojili 13 miliona za te potrebe. Evo već u ponedjeljak 5. septembra ići će isplata i za druga isplata jednokratne pomoći za tu kategoriju. Ako neko iz nekog razloga nije se prijavio ili aplicirao u tom prvom pozivu, evo može da uradi i u ovom drugom pozivu, tako da mi ćemo koristiti podatke koje smo imali u prvom pozivu i kažem, ako se neko i dodatno prijavi, bit će i on uvršten i bit će isplata. Za borce smo negdje isplatili oko 22 miliona maraka i za penzionere oko 18 miliona maraka. Znači, u zbiru isplatili smo 53 miliona maraka u tom prvom isplatnom ciklusu, da tako kažem. Kad kažem borce, tu su i ratni vojni invalidi, tu su i porodice poginuli i tako dalje. Da, i civilne žrtve rata. Civilne žrtve rata. I zaista se zahvaljujem, evo, i koristim i ovu priliku Božane Rajlić, zato što korigovali ste na neki to brzo, način, naravno. Kod prve odluke nije bila ta kategorija uvrštena. Ona se mene obratila jednim dopisom i zaista smo promptno reagovali, da ne kažem, isti dan, i zaista se izvinjavam. Znači, čisto tehnička greška, a ne neka bilo kakva druga namjera. Što znači, za ove isplate koje planiramo sada u septembru, to je dodatni 53 miliona maraka. U prevodu, kogod želi da sabere, to je 106 miliona maraka. A naš rast prihoda za prvo polugodište ove godine je bio negdje oko 320 miliona maraka. Kad u to smo ugradili povećanje plata, povećanje penzija, povećanje svih onih socijalnih davanja o kojima sam govorio, 15% i tako dalje, i ove jednokratne pomoći, onda ćete vidjeti da u suštini sav taj rast prihoda ponovo smo vratili, uslovno rečeno, našim građanima Republike Srpske, i sve one priče kako vlada Republike Srpske ili vlast Republike Srpske, eto, nema sluha prema našim građanima ili ne pomaže dovoljno ili tako dalje. Mi to zaista radimo u skladu sa našim mogućnostima i maksimalna pažnja nam je upravo u tom segmentu. A moramo, ne smijemo zaboraviti pomoć poljoprivrednim proizvođačima, pomoć realnom sektoru, pomoć privredi. Evo, za desetak i nešto dana bit će jedna, da kažem, poslovna konferencija koju organizuje Udruženje poslodavaca Republike Srpske ovdje u Banskom dvoru u Banja Luci. I čućete podatke koji će vjerovatno nekima zvučati, vjerovali ili ne, ili kao naučna fantastika. U pozitivnom smislu. U pozitivnom smislu, da je za 4 godine naše saradnje sa poslovnom zajednicom, pa evo, neću reći tačan podatak, to će oni sigurno, oni će doći u mediji da to sve objasne. Mi smo na neki način rasteretili poslovnu zajednicu blizu milijardu maraka. Zaista, impozantna suma. I svake sljedeće godine oni su rasterećeni blizu 350 miliona na godišnjem nivou. Znate da smo smanjili, evo, kod kreiranja budžeta za 2022. godinu i poresku stopu, da je ona sada 32%, bila je 32,8%. A imamo rast prihoda. I ono što je posebno važno napomenuti, to omogućava naš realni rast ekonomski, da imamo veću stopu rasta na poziciji direktnih poreza nego indirektnih poreza. Jer indirektne poreze svi vežu za inflaciju, svi vežu za, evo, da ne kažem, te inflatorna kretanja. Međutim, naši direktni porezi su za 50 miliona veći rast nego što su indirektni porezi. Evo, predsjedniče, odrekli ste se dijela prihoda vlade Republike Srpske, ali pronašli ste način da finansirate i studentske domove, odnosno one koji će se koristiti studentskim domovima. Besplatno bi trebalo u doglednoj budućnosti da bude i ta usluga i ta potreba našeg najvitalnijeg dijela nacije. Pa, studenti i njihovi roditelji znaju, ja zaista moram da kažem kao čovjek, skoro, pa i do sada, da ta usluga skoro bila besplatna.
To je toliko bilo na nekom niskom nivou da se to nije moglo ni smatrati da je to neko plaćanje. Ali evo, pošto upravo iz tog razloga rekli smo nema potrebe ni taj dio da plaćate. Evo i to ćemo na neki način usmjeriti prema vama da iskoristite u neke druge stvari. Studenti i ta mlada generacija i obrazovni sistem Republike Srpske je važan za svaku zemlju, tako i za Republiku Srpsku. Činimo sve da to maksimalno unaprijedimo. I sva ona ulaganja koja smo imali u tu sferu, vi znate da smo u posljednje par godina gradili nove fakultete i, da kažem, univerzitetske prostorije i nove domove, smještajne kapacitete, nove škole, nova obdaništa, nove bolnice, nove kilometre autoputa. Zašto ne reći da, evo, često čujete u javnosti kako vlada kontinuiteta, da, vlada kontinuiteta od 2006. godine, to je, evo da kažem, 15 godina, ali za ti 15 godina, evo samo u sferi autoputeva, tada nismo imali ni jedan kilometar autoputa. Prije dva dana kad smo ovih 6 kilometara u prvoj etapi na koridoru 5C pustili upotrebu, taj put će od danas, od 1. septembra, u suštini biti i zvanično na upotrebi. Mi u ovom momentu imamo 112 km autoputa. U fazi smo izgradnje i preko 100 novih kilometara dodatni. Znate da se gradi i autoput od Prijedora do Banja Luke, da smo sinoć otvorili radove Vukosavlje-Brčko 33 km, da ćemo 15. septembra skupa sa vladom Srbije i predsjednikom Vučićem otvoriti i zvanično početak radova na autoputu Rača-Bijeljina u dužini od 19 km koje radimo vlada Republike Srpske uz pomoć vlade Republike Srbije. U energetskom sektoru, zašto ne pomenuti Bug-Bijelu, Bistricu, Dabar, vjetroelektrane, solarne elektrane, i onda kad kažu pa znate, ova vlast svaki dan nešto novo otvara, ovdje će trebati hiljade novih radnika. Da, gospodo, trebaće, a u svim tim investicijama koriste se i naši resursi. Kogod je tu neki izvođač radova ili investitor, u najvećem dijelu će koristiti našu radnu snagu, naše potencijale, naše sirovine, i to je šansa velika za razvoj Republike Srpske. I na kraju ću reći da imamo u ovom momentu i najveći broj zaposlenih ljudi od kad se taj pokazatelj mjeri. Mi danas imamo preko 323.000 osiguranih lica. To je bila naučna fantastika u nekom prethodnom vremenu. Isto tako morate biti svjedoci da prije dvije godine da je neko izašao i rekao kako će Republika Srpska imati veću prosječnu platu od drugog entiteta u Bosni i Hercegovini, ja mislim da bi smatrali da nešto nije u redu sa vama. Mi već dvije godine imamo veću prosječnu platu nego drugi entitet. Imamo tu platu minimalnu, kako nazivamo, veću nego što ima recimo jedna Bugarska koja je članica Evropske unije, Makedonija, Albanija, pa čak i Srbija, dok ne izvrši ovu korekciju koju su najavili, a o drugom entitetu skoro da i ne upoređujete. Evo, malo čas ste pomenuli i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, njegova vlada i Republika, naravno, na čijem je čelu, često je posizala čak decenijama za ovakvim mjerama, za davanjima iz budžeta. I vi ste se opredijelili za tu politiku. Neki kažu da je predizborna politika i predizborna kampanja. Kako odgovarate na te konstatacije? Lako. Podijelili smo penzionerima po 100 maraka 20. godine. Šta je to bilo? Kakvi su izbori bili 20. godine? Zašto smo to radili? Zato što smo bili u poziciji da to uradimo. Zato što imamo više nego izuzetno korektnu saradnju sa svim našim socijalnim partnerima. I zato što razgovaramo, zato što se dogovaramo, i oni znaju stav i mene i vlade. U svakom momentu kad nam se ukaže pozicija, mi ćemo to raditi. I zali je predizborna
stvar što smo u oktobru mjesecu prošle godine, nije bilo nikakvih izbora 21. prihvatili sa odlukom vlade više od 10.000 boraca mlađi od 60 godina i dali im mjesečno primanje na nivou mjesečnog boračkog dodatka. Da li je predizborna da smo tim ljudima podijelili i u aprilu po 100 maraka, da smo podijelili u avgustu po 100 maraka, bili su uključeni i ovaj zbir kad je svima i bit će uključeni i sada u septembru. Znači, ti ljudi su dobili po 300 maraka. A isto tako u maju smo uključili i borce starije od 60 godina kojima je jedino primanje borački dodatak. Oni su dobili u maju 100 maraka, dobili su u avgustu 100 maraka i sad će dobiti u septembru 100 maraka. Izvinite, ako je to predizborno, ja bih volio onda da predizborno traje svaki dan, svaki mjesec, svake godine. Ovo je samo znak da aktuelna vlast vodi Republiku na jedan domaćinski način i da imamo dovoljno sredstava da sve to što kažemo i ispoštujemo. I ono što ću na kraju reći, vjerovatno primit će se neko naše vrijeme koje je predviđeno, mi ćemo sada u septembru mjesecu dati po 1000 maraka djeci poginulih boraca, nezaposlenoj djeci poginulih boraca. Evo, tako da i ovo niste imali do sada kao informaciju, evo, ekskluzivno za vašu televiziju i za naše građane u Republici Srpskoj. I djeca poginulih boraca, nezaposlena, dobit će po 1000 maraka kao jednokratnu pomoć. Predsjedniče Viškoviću, hvala vam mnogo što ste upravo ovu izvanrednu informaciju saopštili u našem jutarnjem programu. Imamo još nekoliko minuta, pa bih vas zamolio. Pratimo naravno kretanja na svjetskim berzama, svjetskih ekonomista, upozorenja i sa bogatog zapada da će biti problema ove zime. U tom smislu, hoće li Republika Srpska imati problema u vezi sa hranom, energentima? Hoćemo li imati dovoljno novca da prebrodimo ovu zaista upozoravajuću zimu pred nama? Juče smo održali sjednicu kompenzacionog fonda i uplatili smo 6,5 miliona za nabavku 7,5 hiljada tona pšenice, a znate da smo u nekom prethodnom periodu nabavili 8,000 tona, što znači nabavili smo preko 15,000 tona pšenice i razgovarali sa ljudima i, da kažem, i mlinarima iz okruženja, tako da po tom pitanju smatramo da neće biti neki poseban problem. Po pitanju energenata, Republika Srpska, bar po onim osnovnim energentima, to je električna energija i tako dalje, ima neku svoju stabilnost, ali sigurno da ćemo razmišljati, kao što rade i zemlje u okruženju i Evropi i tako dalje, da pozovemo naše građane da štede električnu energiju i da ćemo sigurno dati stimulaciju onim domaćinstvima i onim građanima koji, recimo, račune u narednim mjesecima budu imali na nivou ili niže nego što su imali iste mjesece prošle godine. Dakle, da ne budu rasprošni i da ih stimulišete na taj način da budu racionalni. Upravo tako. Znači, gledat ćemo potrošene kilovate, ne račun. U međuvremenu došlo je do rasta, recimo, prenosa i tako dalje, pa onda neko može reći, pa ne može sad biti manji račun nego što je bio. Gledat ćemo utrošene kilovate. I zaista one ljude koji budu vodili odgovornu politiku prema potrošnji električne energije, želimo i njih, evo, i to najavljujem u vašim medijima, iako su ljudi iz Elektroprivrede već to na neki način najavili, da ćemo i te ta domaćinstva i te ljude da posebno stimulišemo zavisno od procenta koliko oni uštede kilovata u odnosu na isti mjesec prošle godine. Neki će doći u poziciju da budu oslobođeni u cijelosti od uplate računa. Ako dozvolite još jedno pitanje, u saradnji sa institucijama Republike Srpske i vlade Mađarske u toku je program podrške poljoprivrednicima Republike Srpske. Kakva su reagovanja na terenu? Koliko je naših poljoprivrednika zainteresovano za ove subvencije do 70%? Jeste li zadovoljni u ovoj fazi? Kako protiče ovaj program?
Od danas već kreće javni poziv. Naši poljoprivredni proizvođači moći će da apliciraju i moram da kažem da agrarni budžet za 2022. godinu i rebalansom je bio na nivou 75 miliona maraka. On je danas već premašio 110 miliona maraka i kad uključimo sad i ovi 30 miliona eura koliko je ovaj program u prvoj fazi obuhvata, ovo će biti program od 100 miliona eura, s tim da će druga, treća faza odnositi se na mala, srednja preduzeća, preduzetničke djelatnosti itd. I prema onome što je sa terena, veliko je bilo interesovanje poljoprivrednih proizvođača. Oni ovdje dobijaju 70% nepovratnih sredstava. Nivo koliko može dobiti jedan poljoprivrednik je od 2.500 do 25.000 eura. Znači, evo u prevodu, ako nabavite priključnu mašinu od 10.000 eura, neko vam je poklonio 7.000 eura. Ja mislim da je to više nego dobro, a vlada Republike Srpske je imala svoj program po tom osnovu nabavka i subvencije za novu mehanizaciju, opremu i zgrade, tako da smo recimo evo u 2021. godini imali planirano budžetom 14 miliona, a odobrili smo 23 miliona, a to je ona naša subvencija od 30%. I moram reći za kraj da smo tim programom u posljednje 4 godine u Republiku Srpsku nabavili preko 1000 novih traktora. To se nije desilo, vjerujte mi, ne znam kada. Čak i u onoj bivšoj zemlji koja se zvala Jugoslavija nije tako se moglo lako doći i do nabavke traktora. A mi smo svjesni, nova mehanizacija u eri kad imate manje radne snage zainteresovane da radi u toj oblasti, omogućava našim poljoprivrednim proizvođačima i konkurentniju proizvodnju, jeftiniju proizvodnju i veću proizvodnju kako bi oni ostvarili još veće prihode, a time i na neki način omogućili sebi i svojoj porodici dostojanstveniji život. Tako da ulaganja i zaista velika zahvalnost mađarskoj vladi i mađarskom premijeru za ovu pomoć. I mi to znamo da cijenimo i mi ćemo to cijeniti. Predsjedniče Viškoviću, hvala mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa Televizije Republike Srpske. Drago mi je da gostujem uvijek na vašoj televiziji. Vi zaslužujete da imate informacije iz prave ruke i da to prenesete našim građanima u Republici Srpske. Hvala još jednom. Hvala i vam.